bunt, vešto utkan u stihove i propraćen zvukom alternativnog roka i noise popa. Ovako se ukratko može opisati beogradski bend Art & Lily. Ovaj beogradski bend je u okviru koncertne turneje kojem obeležava deceniju rada i uspeha na muzičkoj sceni po prvi put nastupio u Beču. Bilo je to njihovo premijerno gostovanje van granica Balkana. Bilo je fantastično, zaista, neočekivano. Znači. Uvijek je to nadigravanje neko kad prvi put negdje dođeš, ali ovo je bila ono, pobjeda domaćih u gostima. Kad smo na drugoj pesmi već ih podigli, oni su odmah bili u tom fazonu, kao idemo sad. Nevjerovatna responsivna publika, odnosno šta god da mi uradimo, oni to podrže duplo jače. To se rijetko sreće, zaista. Zaista neočekivano, ali evo, Art & Lily prvi put u Beču i već vidim da će drugi put biti ono još bolje. Za pop noise četvorku u već poznatom sastavu je osim prepoznatljivog zvuka karakterističan i vizualni identitet koji se ogleda u prepoznatljivom logotipu grupe i videospotovima. Njihovu karijeru obeležila i saradnja sa frontmenom grupe Party Breakers i Zoranom Kostićem Canetom kada su snimili pesmu Rock'n'Roll posle rock'n'rolla. Ovakva vrsta jasne poruke upakovana u modern zvuk oslikava stil življenja. Neki naš stav da ne želimo naše muke da delimo sa nekim ko ne dijeli s nama te muke, a onda shvatimo nakon 10 godina da smo u stvari svi isti i da smo svi naši. I evo, to je ono što je najljepše, znaš, i desi se, znaš, desi se. To je neopisivo, eto, to je jedna riječ. Poštovaoci alternativnog zvuka odavno su priželjkivali nastup Art & Lily u Beču. Bilo je apsolutno fantastično, kao i uvijek, nisu razočarali, napravili su veliku žurku, pjesme super, zvuče uživo još mnogo bolje nego kada ih slušamo na TV-u, tako da fantastični su, jednom riječju. Obožavam ih, volim ih i to je to. Bilo je fakat premoćno, prosviđalo mi se, zato što inače sam više, volim drugi stil muzike, rockerka sam, ali bila je atmosfera tu, oni su nekako imali taj vibe. Koncert je održan u organizaciji Srpskog centra u Beču koji ističu značaj ovakvih događaja. Prvi nastup bend Art & Lily u austrijskoj prestonici i neverovatna posjećenost dokaz je da novi bendovi imaju svoju publiku i van matice. Cilj je dovesti još kvalitetnih muzičara, kažu u ovoj organizaciji. Nastavit ćemo ovim putem, dovodit ćemo u narednom periodu i ostale bendove koji zaslužuju da budu ovdje i koji imaju svoju publiku, jer jednostavno publika ovdje zaslužuje da čuje nešto novo i da se jednostavno širi publika koja ovdje traži jednostavno novi ritam i bunt koji je u svima nama prisutan. Taj bunt nastavlja da živi upravo kroz ovakve bendove, a iskazan kroz muziku nalazi put do svakog pojedinca. Publika će uskoro imati priliku da čuje i Beogradski sindikat, čiji je veliki koncert u Sim City u Beču zakazan za 10. novembar.